بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uzvišeni tabareke ve ta'ala nas je počastio, kao što smo spomenuli, najboljim poslanikom, Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem. Bio je plemenit, blag prema ljudima, a isto tako prema životinjama. Bio je blag i plemenit prema nevjernicima, onima koji su mu objavili rat i oni koji su ga najviše prezirali i mrzili. Kao što je došlo u hadisu kojeg je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala an, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem poslao konjanike. Pa su na tom putu prema Neđdu gdje su krenuli zarobili i uhapsili Uthalu ibn Sumamu ibn Uthal radijallahu ta'ala an, koji je bio nevjernik. Pa kada su ga doveli u Medinu Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem kao zarobljenika, zavezali su ga za jedan stup džamije, mesdžida Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa je došao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam i rekao mu: ma indake ja Thumama, šta je s tobom o Thumama? Pa kaže Thumama radijallahu ta'an, kaže: ništa nego dobro, Muhammede. Kaže: ako me ubiješ, ubio si onoga koji je ubio. Kaže: ako me poštediš, naćeš me zahvalnog. A kaže: ako želiš novac, traži, ja ću ti dati. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi ve sellem ostavio do sutra. Pa je došao sutra i kazao: šta je s tobom? Kaže: isto ono što je bilo juče. Kaže: ako me ubiješ, ubio si onoga koji je ubio, a ako me poštediš, naćeš me zahvalnog. Pa kada je došao treći dan, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je naredio da se Sumama radijallahu ta'ala an pusti. Pa je on odvezan i pušten. Nakon toga je otišao do jednog palmovika u blizini poslanikove sallallahu alaihi ve sellem džamije, okupao se i došao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i rekao mu, kaže: o Allahov poslaniče, ja sam primio islam i primam islam, i tako mi Allaha, nije mi bilo mržeg lica od tvog lica. A kaže: sada mi nema dražeg lica od tvog lica. I kaže: nije mi bilo mrže i ogavnije vjere od tvoje vjere. A kaže: sada mi nema ništa od nje draže. I kaže: nisam osjećao veći prezir ni prema kojem gradu osim prema tvom, kao što sam osjećao prema tvom gradu. A kaže: sada mi je on najdraži grad. O Allahu poslaniče, kaže, tvoji konjanici su me presreli kada sam želio obaviti umru. Pa kaže: dopusti mi da odem na umru. Pa mu je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sellem dopustio da ode na umru. Pa kada je došao u Meku, među Kurejšije, među nevjernike, pitali su ga da li se odmetnu. Pa kaže: tako mi Allaha, ja sam primio islam, vjeru Muhammeda sallallahu alaihi wa sellem. I tako mi Allaha, kaže, nije da vam plod iz jemame neće doći, nijedan trun, nijedan plod vam neće doći, jer je preko njega dolazilo, kaže, a da zato ne da izun Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa nije mučio. Nije bio od onih koji su se svetili. Bio je blag prema svojim neprijateljima. Bio je blag prije svega prema svojim istomišljenicima. Savjetovao se s njima i nije ih ignorisao. Nije bilo teško doći do njega. Fa bima rahmetin min Allahi linta lahum. Kao što kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, samo sa milošću Allaha prema tebi, ti si milostivi blag prema njima. Jer, draga moja braćo, nećemo biti blagi prema nekome osim sa Allahovom dozvolom.
i osim sa Allahovom pomoći. Jer nema nijednog dijela, koliko god se malo činilo, da ga možemo učiniti, a da to ne biva Allahovom dozvolom i uz njegovu tebarek ve ta'ala pomoć. وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيظَ الْقَلْبُ A kaže uzvišeni, a da si bio osoran i grub prema njima, prema ashabima, prema svojim istomišljenicima, لَمْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ Kaže, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. I uistinu je ovo ovako. Onaj koji je osoran i grub, njegov istomišljenik će ga napustiti. Neće moći sjediti s njim. Neće ga slijediti u onome što mu on savjetuje i u onome što mu on preporučuje. U prošlom predavanju smo napravili uvod o islamskoj etici, odnosno moralu. I kazali smo i spomenuli smo neke hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji upućuju na obaveznost lijepog ponašanja. I spomenuli smo kako njegov govor, spomenuli smo isto tako šta se prenosi od ashaba i majka vjernika, žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako se on sallallahu alejhi ve sellem ponašao prema svojoj rodbini, prema svojim ashabima. Kako je njegovo ponašanje bilo? Iz svih tih hadisa islamski učenjaci su došli do zaključka da islamska etika, moral, ahlak je sagrađen na 4 hadisa. Kao što spominje Ibn Ređeb u svom dijelu Al-Ulum, Džami Al-Ulum Al-Hikem, koji prenosi od Ebu Muhammeda Ibn Ebi Zejda, jednog od imama Malikija, da je rekao da je ahlak, lijepo ponašanje, muslimana, svih muslimana i svih ljudi, sagrađeno na 4 hadisa. Dakle, 4 hadisa, ako znamo, znamo kako se možemo ponašati. Međutim, možemo ih naučiti, međutim, teško ih je primijeniti. Odnosno, trebamo poslušati šta podrazumijevaju ti hadisi. Treba nam neko kazati, ovaj hadis podrazumijeva tu i tu stvar. Baš kao što nam neko treba pojasniti šta podrazumijeva la ilaha illallah. Da kažemo, riječi šehadeta. Naravno, riječi koje su lahke. Međutim, te riječi su teške za ostvariti osim onome kome uzvišeni tebareke ve ta'ala ne olakša. Pa isto tako, ovo lijepo ponašanje je lahko onome kome ga Allah subhanahu ve ta'ala da i kome olakša. Međutim, onaj koji bude osoran i grub, njemu će biti teško. I neće se moći ponašati po ovim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I što više iz ovih hadisa, iz ova 4 hadisa, izvučemo to smo bliži lijepom ponašanju. A sve što budemo manje radili, manje postupali po ova 4 hadisa ili općenito po hadisima o ahlaku, to tim se umanjuje naše lijepo ponašanje. I ne može se za nas garantovati i kazati da je taj i taj ili da smo od onih koji imaju lijepo ponašanje. Baš kao što je slučaj sa imanom. Ako kažemo da je neko djelo od nifaka, ne možemo kazati da smo potpunog imana. Pa ako lažemo, a ako obećamo, pa iznevjerimo, shodno tim djelima koje radimo u suprotnosti sa šerijatom, odnosno u suprotnosti sa imanom, islamskim vjerovanjem, potpunim islamskim vjerovanjem, samim tim naš iman manjka. Odnosno, ne možemo za sebe reći da smo potpuni vjernici, nego da imamo pri sebi makar dio nifaka. Odnosno, ako je slučaj sa ahlakom, da imamo pri sebi manjak ahlaka, odnosno da imamo pri sebi nešto što ruši taj ahlak. Odnosno da imamo ružnih dijela pri sebi. Pa kaže da je ahlak sazdan na hadisu i na hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ja'ni. Prvi hadis da je od lijepog islama čovjeka da ostavi ono što ga se ne tiče. Pa je ovo prvi hadis i prvi i drugi rukn na kojem je građeno islamska etika, odnosno moral. Drugi hadis kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što kaže Ibn Ređeb, hadis kojeg je zabilježio imam Buhari, od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَسْمُتْ Kaže, onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. I kaže Allahu poslan, i kaže Ibn Ređeb, treći hadis na kojem je građeno
islamsko ponašanje, ahlak, moral, jeste savjet Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem čovjeku koji je došao i upitao ga za savjet. Odnosno, upitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem da mu oporuči. Pa mu kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, la tagdab, nemoj se srditi. I četvrti hadis jeste hadis od Enesa radijallahu ta'ala anhu, Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaže, neće niko od vas biti pravi vjernik, istinski vjernik. Ovo je ono što smo spominjali malo čas. Dakle, nećemo upotpuniti svoj iman. Nećemo biti potpuni. Jer ako ovo ne radimo, naš iman je manjkav. I shodno ovim hadisima koji negiraju naš iman, toliko naš iman slabi. Kaže, neće biti potpunog vjerovanja sve dok ne bude volio svom bratu ono što voli sebi. Pa ovo su četiri rukna iz ova četiri hadisa islamski učenjaci izvlače i kažu da je islamska etika ahlak sazdana na četiri rukna. Prvi rukn jeste sijanetul lisan, odnosno da čovjek čuva svoj jezik. A dokaz tome jeste hadis koji smo spomenuli. Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir. Onaj ko bude vjerovao u Allaha i sudnji dan, nekad govori dobro ili neka šuti. Pa je od lijepog čovjekovog ponašanja da zna kada treba da šuti. Odnosno da zna kada treba nešto reći. I onaj koji priča ne izlazi iz tri stanja. Onaj koji treba da nešto kaže. Prvo stanje jeste da bude ubijeđen da ono što će reći je jasnije i bolje od onoga što je kazano. Je li ovo teško? Dakle, vidiš neki govor i neko je nešto kazao i ti dođeš i kažeš, u istinu ja mislim da ću to na bolji način reći i da ću biti prilikom tog govora jasniji po tom pitanju. Onda je ovog čovjeka obaveza da govori. Pa će takav pričati. Druga situacija jeste da tvoj govor bude suprotno prvom. Da znaš i da si ubijeđen da je to govor za koji ćeš možda biti kažnjen. Da kažemo da bude gibet, ogovaranje, nemimet, prenošenje tuđih riječi, ili tome, laž ili tome slično. Obaveza u tom slučaju ti je to da ostaviš. I po ove dvije stvari nema sumnje. I treća stvar jeste da čovjek sumnja da li je to što će kazati dobro ili nije. Kako će postupiti? Ostavit će taj govor. Zbog općenitosti hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i da kažemo, draga moja braćo, ovaj treći stupanj, dakle da ne zna da li je to dobro za njega ili nije, da li je to što će kazati sigurno, da li on preči da govori ili nije, ili da li je to uistinu dobro što će kazati ili je jedna od ovih stvari koje smo spomenuli, gibet, nemimet, ismijavanje, prazan govor, šupalj govor ili tome slično, najviše odgovara komentarisanju na društvenim mrežama ili na sjelima gdje se ne spominje uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala. Pa dođe čovjek i spominje i smatra da je on najpreči da može nešto prokomentarisati ili nešto pojasniti. Uistinu, kome se Allah smiluje, on će taj govor ostaviti. Dakle, ako ti se Allah smilovao i ukaže ti tu milost, bit ćeš daleko od toga. A onome kome uzvišeni tebareke ve ta'ala želi propast, da mu slast u tome. Odnosno, osjeti slast u tim komentarisanjima u kojim će neminovno ući u svađu. I ovo je ta sumnjiva stvar. Nekada može biti sumnjiva. Dakle, da ne znaš šta će biti plod toga. Jer ti nikada ne znaš ko će pročitati tvoj komentar i šta će ti odgovoriti. Nekada može doći do svađe, dva brata mogu postati otvoreni neprijatelji. Da nas uzvišeni od toga sačuva. I zbog općenitosti, ova stvar će čovjek izbjegavati, zbog općenitosti govora Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam u poznatom hadisu da je halal jasan i haram je jasan. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: فَمَنِ اتَّقَ الشُّبُهَاتِ اِسْتَبْرَيَ لِدِينِهِ وَعِرْدِهِ. A kaže, onaj ko ostavi sumnjive stvari, kaže, sačuvat će svoju vjeru i svoju čast. Jer neminovno, ako budeš mnogo pričao i budeš pričao onda kada ne treba da pričaš i budeš pričao o stvarima za koje nisi ehl, za koje nisi dovoljno učen, sigurno da ćeš izgubiti i čast.
pa te ljudi neće cijeniti i neće te poštovati. Dakle, pričaš o stvarima o kojim imaš jako malo znanja ili ti je znanje površno. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram." A onaj ko upadne u ove sumnjive stvari, upao je u haram. Upao je u zabranjenu stvar. Pa čovjek, draga moja braća, ako se bude čuvao sumnjivi stvari, sačuvat će svoju vjeru. I kazali smo i prenijeli smo govore i prenosili smo govore islamskih učenjaka po pitanju ostavljanja sumnjivih stvari. Da bi nekada ostavili desetine dozvoljenih stvari, desetine dozvoljenih stvari kako bi se sačuvali da ne bi upali u sumnjivu stvar. Pa isto tako će se desiti nama. U većini slučajeva ćemo ostaviti dozvoljenu stvar. Neko će nam se možda smijati. Pa to je dozvoljeno. Međutim, tebe je strah da ne upadneš u sumnjivu stvar. I onda sebi zabranjuješ dozvoljeno kako bi se sačuvao da ne upadneš u haram. Jer onaj ko upadne u sumnjivu stvar, kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, upašće u haram. Nije rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će upasti u halal. Jer neminovno, ako je sumnjiva stvar, sigurno da ćeš nekada pogoditi halal. Međutim, mnogo opasnije je od 3, 4, 5 halala koje ćeš pogoditi jeste jedan haram. I zato je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio na ovo i rekao da čovjek ne smije upadati u ove sumnjive stvari kako bi sačuvao svoju vjeru i svoju čast. I kaže Allahu poslanik sallallahu, odnosno kaže Ibn Ređeb, drugi šart, odnosno drugi rukn poslije čuvanja jezika jeste ostavljanje onoga što nas se ne tiče. Pa lijepo ponašanje jeste da ostavimo ono što nas se ne tiče. Bilo da se radi o dijelima ili govoru. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Od lijepog islama čovjeka jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. Islamski učenjaci za ovaj hadis kažu da se odnosi na zabranjene stvari koje uzvišeni tebareke ve ta'ala zabranio, poput ogovaranja, nemimeta. Međutim, to nije u kontradiktornosti sa onim što govorimo. Dakle, ono što je uzvišeni tebarek ve ta'ala zabranio, da ostaviš alkohol, to je tvog lijepog ponašanja. Da ostaviš duhan, cigare ili tome slično, svaki poru, kocku, to je tvog lijepog ponašanja. I na ovome lijepom ponašanju opstaje dunjaluk i svi ljudi na njemu. Jer da nije ovog lijepog ponašanja, uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala bi nas uništio. Odnosno, došao bi narod koji nema etiku, koji nema moral, koji bi zaslužio Allahu tebareke ve ta'ala kaznu kao što se dešavalo sa narodima prije nas, pa bi on subhanahu ve ta'ala uništio. Pa čovjek ostavlja ono što ga se ne tiče. Bilo da se radi o govoru. Da kaže ti čovjek, jesi li čuo tu i tu vijest? Da li će ti ta vijest povećati tvoje vjerovanje? Da li će ti koristiti na dunjalku? Da li će ti koristiti na dunjalku? Ili je to informacija koja će samo tebe okupirati i o kojoj ćeš razmišljati i o koja će te zaokupiti i odvratiti na kraju od ibadeta i robovanja i razmišljanju Allahu tebareke ve ta'ala. Da ga spominješ, u to vrijeme dok si razmišljao o toj vijesti koja je nebitna, koja se desila negdje u Indiji, u Americi ili tome je slično, ti si mogao spominjati uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. I zato, draga moje braćo, družite se sa onima koji su na istom levelu kao što ste vi, ili koji su bolji od vas, kako bi zajedno napredovalo u Allahu i tebareke ve ta'ala vjeri, koji ti neće govoriti stvari koje te se ne tiču, nego će ti savjetovati i upućivati na stvari koje će ti koristiti na dunjalku i na ahiretu. Savjetovat ćete da učiš Allahu i tebareke ve ta'ala knjigu. Pa ako ste krenuli na neko putovanje, jedan će voziti, drugi će učiti Allahu u knjigu. Pa ćete zastati kod kuranskog ajeta. Jedan će drugom spomenuti neku fajdu koju je čuo možda nekada na dersu ili tome slično. Pa čovjek, ako želi da se okiti lijepim islamskim moralom, čuvat će svoj jezik, što je prvi rukn, i drugi rukn jeste ostavit će ono što ga se ne tiče. Kaže Ibn Ređeb, rahimahullah, treći rukn lijepog ponašanja jeste borba sa unutarnjim porivima duše. Dakle, ono, borba sa onim čemu je sklona tvoja duša. En nefs emaratum bisu, duša koja je sklona zlu. Pa duša je ta koja te nagovara da budeš srdit, da se ljutiš,
Kao što kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, u savjetu čovjeku koji je došao da pita za savjet, kaže mu la tagda. U drugom rivajetu da mu je to ponavljao Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dok se nije okrenuo i otišao. Oporuči mi o Allahu poslaniče. Pa kaže la tagda. Nemoj se ljutiti, nemoj se srditi. Pa se okrenuo opet čovjek, kaže oporuči mi, želi nešto drugo. Kaže mu Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nemoj se srditi. Zato što je Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, znao i mogao znati kakvi su ljudi. Pa kad dođe, većina nas može primijetiti te znakove na čovjeku. Dakle, znaš i poznaješ čovjeka da recimo brzo plane, da nema sabura. Tom čovjeku nećeš oporučivati da ide i trenira neke borilačke sportove. Nego ćeš mu oporučivati da čita Allahovu knjigu. Da se bavi nečim korisnim. Da smiri svoju dušu, da se ne ljuti, da se ne srdi, da bude blag i milostiv prema drugim vjernicima, kao što je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Pa čovjek, ako želi da upotpuni svoju islamsku etiku i moral, neće. Čuvat će svoj jezik, okanće se onoga što ga se ne tiče, odnosno bit će daleko od toga i borit će se i trudit će se da sačuva ono što je u njegovoj duši. Da to ne izađe na vidjelo. Dakle, neće se srditi, neće se ljutiti i neće drugima zamjeriti. I kaže Ibn Ređeb, rahimahullah, četvrti rukn na čemu je građen, kao što je islam građen na 5 ruknova. Dakle, isto tako, ahlak je građen na 4 rukna, kao što kaže Ibn Ređeb. Četvrti rukn jeste čistoća prsa. Da čovjek ima čista prsa. A dokaz tome je hadis kojeg smo spomenuli od 1 od 4 hadisa, koji su u 40 hadisa imama Nevevija. Pa ko se družio s nama dok smo komentarisali ove hadise, okoristio se je po pitanju ovih stvari. I trebao bi da bude, i trebali bi da budemo, kada smo poslušali te savjete, da budemo od onih koji imaju lijepo ponašanje. Da budemo oni za koje se može kazati da su moralni po pitanju islamske etike i morala. Kaže čistoća prsa. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Kaže, neće niko od vas vjerovati dok ne bude volio svom bratu ono što voli sebi. Pa ako ne voliš sebi da ti neko zavidi, nemoj ti drugom zaviditi. Ako ne želiš da tebi neko želi zlo, nemoj ti, dragi brate, želiti nekome zlo. Ako ne voliš da tebe neko prezire i mrzi, nemoj ti nikoga mrziti. Ako ne želiš da imaš neprijatelje, ne želiš ih, nemoj biti neprijatelj nekom drugom. Jer ako ti budeš neprijatelj nekom, uzvišeni Allah tebareke ve teala će ti dati neprijatelje kao što si ti neprijatelj nekom drugom. Pa čovjek čuva svoj ahlak tako što će imati čista prsa, odnosno čisto srce. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji su zabilježili ima Buhari, ima Muslim, da u čovjekovom tijelu ima komad mesa. Ako bude ono čisto, bit će čisto cijelo tijelo. A ako bude ono prljavo, bit će prljavo cijelo tijelo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uistinu je to srce. Pa ako srce očistimo i ne budemo imali prezira, mržnje, zlobe prema drugim muslimanima, naše tijelo će biti čisto. Odnosno, moćemo lahko izvršavati Allahove tebareke ve ta'ala naredbe. Jer koliko je ljudi koji ne mogu da izvršavaju Allahove tebareke ve ta'ala naredbe, iako su fizički sposobni. Pogledate momka i gledate momka, čovjeka u najboljim godinama, 30. 40. 50. Dakle, zdrav, trenira, jak, međutim, ne može da obavlja namaz, ne može da ode na hač, ne može da spominje uzvišenog Allah tebareke ve ta'ala. Kada klanja, klanja brzo. Uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala mu je dao da osjeti težinu. Zbog čega? Zato što nije očistio svoje srce. Pa cijelo njegovo tijelo ispašta zbog prljavštine na njegovom srcu. Pa onaj ko očisti svoje srce, makar bio starac od 90 godina, što vidimo i što gledamo, ili što smo uživo gledali, da vidimo starca od 90 godina koji stoji na kijamu, na noćnom namazu, na teraviji, 20 rekata, tamo gdje se klanja hatmom,
gdje se nekada klanja i po dva sata, stoji i ne pomjera se. Stoji kao stup nepomičan. Dok vidimo mladića od 20-30 godina, ne može da izdrži 8 rekata noćnog namaza. Ovo ukazuje, draga moja braćo, na našu bolest, na bolest srca. Jer da je srce čisto, uistinu bi tijelo pomoglo i moglo da izdrži svaki vid ibadeta. Odnosno, ibadeti bi bili čovjeku laki. Kao što nam nije lako učenje Allahove tebareke ve teala knjige. Upravo zato što nismo srce očistili. Kada srce očistimo, kada očistimo srce od ljutnje, srđbe, izbacimo zavist prema drugim muslimanima, uzvišeni Allah tebareke ve teala, odnosno zdovom uzvišenom Allah tebareke ve teala, očekivati da će nam ibadeti postati laki. Nema sumnje, draga moja braćo, da je dobročinstvo prema roditeljima jedan od najvećih pokazatelja kakvog smo ahlaka. Zato što svako od nas na ulici može biti lijep, dobar i lijepog ponašanja. Međutim, naša prava slika se ogleda u onom momentu kada se vratimo našim domovima, našoj porodici. Pa onako stanje kako je prema našim najbližnjim, a prvenstveno prema našim roditeljima, to je naše stvarno stanje. I ovo je nešto gdje se pokazuje kakvog smo mi ahlaka i lijepog ponašanja. Jer ako izvršimo i budemo postupali po svim ovim hadisima koje smo spomenuli o etici, moralu muslimana, neminovno da ćemo biti dobročinitelj prema svojim roditeljima. A onaj koji nije dobročinitelj prema svojim roditeljima, ma kakvog ahlaka bio na ulici, zato ga se ne može kazati da ima lijepo ponašanje. Odnosno da je ahlakli. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ana: وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Pogledajte, draga moja braćo, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, odnosno da kažemo da u islamu i u kuranskim naukama ima posebna grana koja se bavi zašto je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala nešto spomenuo sa nečim, sa nekom naredbom. Dakle, zašto je dvije naredbe jednu do drugi spustio? Ovdje je zanimljivo da je uzvišeni tebareke ve ta'ala nakon što je naredio da se samo njemu klanjamo. وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا. I gospodar tvoj naređuje da se ne klanjamo nikom drugom osim njemu. Dakle, da mu širk ne činimo. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ. Zašto je uzvišeni tebareke ve ta'ala nakon toga naredbe da se klonimo širka i obožavanje nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, što je najvažnija stvar u islamu, kao što smo spomenuli u prvom uvodnom predavanju, kada je Osman radijallahu ta'ala pitao Ebu Bekra radijallahu ta'ala za stvar koja će mu pomoći da uspije u Allahu i tebareke wa ta'ala vjeri. Pa mu je rekao Ebu Bekr radijallahu ta'ala da je on pitao Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji mu je rekao da onaj koji dođe sa riječima i prihvati riječi koji je odbio njegov amidža, taj je uspio. Pa nakon tih riječi najvažnija stvar jeste naša etika. A najvažnija stvar u toj svoj etici, u tom svom moralu i ahlaku, jeste dobročinstvo prema roditeljima. وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Pa nakon što si zanegirao sva božanstva mimo uzvišenog Allaha tebareke ve teala, ono sa čim se prvo moraš okititi od islamskog morala, etike, jeste dobročinstvo prema tvojim roditeljima, prema svojim roditeljima. وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ana nakon toga: يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَكُلْ لَهُمَا أُفٍّ. Kaže, ako jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe dožive poznu starost, kaže, ne reci mi uf. I spominjali smo šta znači ovo uf. Ovo uf znači odmahivanje glavom. Ovo uf znači da tvoj roditelj osjeća strah od tebe. Ovo uf znači, draga moja braćo, da je tvoj roditelj tužan zato što ti nisi tu. Pa si mu samim tim neposlušan. Jer je ovo, draga moja braćo, nešto što uzvišeni tebareke ve ta'ala naređuje nakon obožavanja njega. Pa je najvažnija stvar da zadovoljiš svoje roditelje. Nakon što si zadovoljio uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, odnosno postigao zadovoljstvo uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, a postižeš ga na dva načina. A to je
da mu ne pripisuješ druga, kao što je došlo, وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I druga stvar, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I da budeš dobročinitelj svojim roditeljima. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. I kaže, ne povikni na njih. Nemoj dizati glas kada su pitanju tvoji roditelji. Nemoj koristiti mobitel kada su prisutni tvoji roditelji. Jer je ovo manjak edeba i manjak ahlaka po pitanju tvojih roditelja. Dobro, ovo je ahlak i ponašanje koje bi sigurno čovjek trebao da ima i kada sjedi jedan, kada sjedimo jedni s drugima. Dakle, da ne koristimo mobilni telefon. Međutim, kada su roditelji u pitanju, čuvajte se, draga moja braćo, da koristite mobitel kada su oni u vašem prisustvu. Da im ne dajete dovoljno pažnje. Da vam je bitnije šta ja pišem, šta neko od tvojih prijatelja piše, a da ti nije bitno šta oni govore. Samim tim ti njih podcjenjuješ. Tim što gledaš svoj mobitel, a on ti možda nešto govori. Samim tim što možda nešto gledaš na mobitelu, a on želi da priča s tobom. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, وَكُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. I sa njima, odnosno, govorim najljepše riječi. One riječi koje govoriš meni, nemoj mi govoriti. Govori svojim roditeljima. Onda kada želiš da me zagrliš, nemoj me grliti. Zagrli svoju majku. Jer ćeš tako mi Allaha žaliti zašto je nisi zagrlio. Tako mi Allaha žalit ćeš za onim momentom kada si je mogao poljubiti, a nisi je poljubio. I ne može ovo spoznati osim onaj koji izgubi tu blagodat ili je izgubio. I tako mi Allaha, koliko god dobročinitelj da budete, kada vam presele roditelji, znaćete da ste mogli mnogo više dobročinitelji biti. I znaćete da ste mogli mnogo toga uraditi da bi oni sretniji bili. I kaže uzvišeni tebareke o teala, وَحْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. I kaže, budi prema njima pažljiv i ponizan i reci, gospodaru moj, smiluj im se. Oni su mene, kada sam bio mal, njegovali. I bili su blagi prema njem, prema mene. Tvoji roditelji su mnogo patili da bi ti postao ovo što jesi. Mnogo su truda uložili da bi čovjek postao. Teško tebi ako im nezahvalan na tome budeš. Teško tebi ako budeš nepokoran njima. Teško tebi koji budeš nepokoran svojoj majci koja te 9 mjeseci nosila. Koja te 2 godine dojila. Koja te preslačila i koja te govoru naučila. Koja te naučila da kažeš te riječi koje njoj želiš uputiti. I ovo je, draga moja braćo, stvar koja je nakon namaza najbitnija. Jer teuhid jeste namaz. Teuhid, jednoća stvoritelja. Da obožavaš samo uzvišenog Allah te bareke ve ta'ala jeste jednako namaz. Onaj koji nema namaza, ne može se za njega reći da je muvahid. Ne može se za njega reći da je upotpunio riječi la ilaha illallah. وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّا. A gospodar tvoj naređuje da nikoga ne obožavaš osim njega. Pa ako si ostavio namaz, znaj da obožavaš to radi čega si obavio namaz. Pa ako si ga ostavio radi posla, tebi je postao preči od uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala. Pa ti obožavaš svoj posao više nego što treba da obožavaš uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala. Ako ostaviš namaz radi nečega što ga voliš, što voliš, pa makar to bio tvoj mobilni telefon, igrice, kompjuter, laptop, sjedenje s braćom, druženje ili bilo šta, znaj da si ti dao prednost tome u odnosu na uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala. Osnova mora biti zadovoljstvo uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala. Osnova moraju biti naši namazi. Shodno namazima moramo redati svoje obaveze. Klanjao sam sabah namaz, nakon toga radim. Međutim, radim do podne namaza. Na podne namazu ne jedem, ne uzimam pauzu za doručak, međutim, želim da obavim namaz. Tada ću pojesti. Kada budem klanjao i obavio namaz, tada ću nešto staviti u usta. Nakon toga idem i sjedim i družim se, međutim, znam i računam da to druženje mora trajati samo do ikindije namaza. Jer nakon toga mi slijedi obaveza koja me razdvaja od nevjernika. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem, da je ugovor između nas i njih namaz. Pa koga ostavi, on je od njih. Odnosno, on je uznevjerovao. On je kad kefer. Počinio nevjerstvo. I ovdje
oni koji se druže sa nama kada govorimo o propisima tejemuma, autor, Allah mu se smilao, spominje jednu zanimljivu stvar. A to je kada spominje propis tejemuma i kada će čovjek tejemum uzeti. Dakle, ima vode, međutim daleko je. Ili nema vode. Ako ode, uzet će mu sat vremena. Ili će ga proći namaz. Kaže autor, Allah mu se smilovao, ili strahuje da mu prođe namaz u džematu. Pa ima vode, međutim, ona je 10 minuta hoda. Tada će čovjek uzeti tejemum da bi izvršio naredbu uzvišenog Allah te barek ve ta'ala. Jer autor smatra i kaže da je namaz u džematu obaveze. Koga ostavi bez valjanog, opravdanog razloga, bit će griješan. Pa to, ako će ti proći džemat, uzet ćeš tejemum, međutim, obavit ćeš namaz u džematu. I sve ovo, draga moja braća, upućuje na veličinu ove dužnosti sa kojom nas je obavezao uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala. I odmah nakon nje, kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Abdullaha ibn Mes'uda radijallahu ta'ala an, da je upitao Allahovog poslanika koje je dijelo najdraže uzvišenom Allahu tebarek ve ta'ala. Kaže es salatu ala waqtiha. Kaže namaz u njegovom vremenu. Pa je namaz u njegovom vremenu najbolje dijelo sa kojim se možemo približiti uzvišenom Allahu tebarek ve ta'ala. Pa kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu ta'ala thumma ay. A zatim koje, kaže birrul walidain, da budeš dobročinitelj svojim roditeljima. Pa draga moja braćo, nakon što smo povjerovali uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, uspostavili namaz u našim životima, obavezni smo da budemo dobročinitelji prema onima koji su nas rodili. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jasno dao do znanja da je majka tri puta vrijednija i na boljem položaju od oca, kao što je došlo u hadisu kojeg je zabilježio Ebu Davud u svom sunnenu od Behz ibn Hakima radijallahu ta'ala an, da je upitao ko je najpreči da mu budem dobročinitelj od ljudi. Dakle, kome da budem dobročinitelj? Jel imamo pravo uzvišenog Allaha tebarek ve ta'ala, imamo pravo stvoritelj, pravo stvorenja. Pa čovjek ne daje prava stvorenjima u odnosu na pravo stvoritelja. Pa ako ti dođe u koliziju pravo stvorenja i pravo stvoritelja, kome ćeš dati prednost? Sigurno da ćeš dati stvoritelju. Da ne znamo kome da se radi. Ako se radi o tvojim roditeljima koji ti zabranjuju namaz, tu se nećeš pokoriti njima. Nego ćeš se pokoriti onome koji je stvorio i tebe i tvoje roditelje. Jer isti onaj koji je naredio to tebi, naređuje i njima. Samo što oni možda nisu u tom momentu svjesni toga. Pa daješ prednost stvoritelju u odnosu na stvorenje. Kaže, ko je najpreči da budem dobročinitelj prema njemu? Kaže, tvoja majka. Kaže, fumme, ej, zatim ko? Kaže, tvoja majka. Zatim ko? Kaže, tvoja majka. A zatim, kaže, četvrti put, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, zatim tvoj otac, a nakon toga bliži pa bliži. Dakle, oni koji dolaze poslije tvog oca. Islamski učenjaci kažu da je Allahu uzvišeni, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ovdje majku spomenuo iz tri razloga. Dakle, da je došla majka, a zatim otac. Kao što kaže uzvišeni tebareku ve ta'ala, وَوَسَيْنَ الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ. Kaže, i mi smo oporučili sinu Adamovu da bude poslušan svojim roditeljima. Njegova majka ga nosi, pa je tvoj prvi razlog. Dakle, prvi razlog zašto je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tri puta spomenuo majku jeste taj što te majka nosi i trpi velike bolove. Dakle, neprespavane noći, mučnine i tome slično. Nešto što kroz šta čovjek ne prođe. Zatim trpi na porodu. Porođaj koji je mnogo težak i njeno zdravlje pri tome trpi. I treća stvar jeste da ga doji i odbija od dojenja 2 godine. Pa si vezan za svoju majku 30 mjeseci i najmanje ili 34 mjeseca. Dakle, da kažemo da je najmanji period kada žena može roditi 6 mjeseci, a da period dojenja koje je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala propisao traje 2 godine. Pa je ukupno to 30 mjeseci gdje majka izlaže svoje zdravlje, gdje njeno zdravlje trpi. Neprespavane noći.
I ovo ne mogu znati osim oni koji imaju djecu. I oni ljudi koji su svjesni majčinstva u islamu, pa gledaju svoju suprugu. Dok oni spavaju, njegova supruga se možda probudila 5 ili 10 puta u noći. Toliko puta je preslukla svoje dijete. Toliko i toliko puta ga je nahranila, ti se možda nisi ni pomjerio. Ti se nisi ni probudio. I zato čovjek, draga moja braćo, mora biti zahvalan svojoj majci. Ovo nikada ne smije zaboraviti. Kao što je Omer, Ibn Omer, radijallahu ta'ala, vidio čovjeka da tavafi oko Kabe i nosi svoju majku. Njegova majka nepokretna. I tavafi s njom i kaže, šta misliš Ibn Omere, da li sam joj se odužio? Kaže Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala, ne tako mi Allaha, to nije vrijedno, sav taj tvoj trud nije vrijedan jednog njenog uzdisaja prilikom poroda, kada se porađala. Pa se čovjek, draga moja braćo, nikada u životu, to zapamtite, ne može odužiti svojoj majci. Roditelju može, ocu može, kao što je došlo u hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ga nađe u zarobljeništu, da je rob, pa ga otkupi. I to je jedini način kada se možeš odužiti svom roditelju, svom ocu. Međutim, majci se nikada ne možeš odužiti. Neki misle da je uspjeh da kupi svojoj majci najljepši namještaj. Da joj kupi skupocjena kola, najljepšu kuću i misli da joj se odužio. Uložio je nešto mizerno, jer sigurno nije uložio mnogo. Ako je uložio, sigurno je uložio samo jedan dio zbog kojeg neće žaliti, dok njegova majka je odvajala od svojih usta da bi on bio sretan. Koliko je majki koje su nam kupile najskupocjeniju i najljepšu odjeću, a one možda nisu imale šta presvući. Koliko je roditelja koji su ostavili da zamijenu svoje cipele da bi mi imali originalne cipele. I ovo svaki od nas zaboravi onoga momenta kada se osjeti neovisan, da nam naši roditelji ne trebaju. I kažu islamski učenjaci kada je u pitanju dobročinstvo prema roditeljima i spominju jedno pravilo koje bi svako od nas trebao upamtiti i koje bi svakome od nas svakodnevno trebalo biti na pameti. A to je da je el džezau min džinsil amel, da je nagrada shodna učinjenom djelu. Pa ako mi budemo neposlušni prema svojim roditeljima, siguran budi i sigurni budite da će naša djeca biti neposlušna prema nama. A ako budemo mi poslušni prema našim roditeljima i u stepenu koje budemo mi poslušni prema njima, možemo očekivati da naša djeca budu poslušna prema nama. Kao što kaže Allahu poslanik, kao što se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Budite dobročiniteli prema svojim roditeljima, bit će vam dobročinitelji vaša djeca." I prenosi se od Alije ibn Huseina ibn Alije radijallahu ta'ala, dakle unuka od Ali je radijallahu ta'ala, a praunuka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se od njega da je govorio da je strahovao i nije želio da jede iz iste posude iz koje jede njegova majka. Pa su ga upitali, zbog čega to radiš? Zašto ne želiš da jedeš iz iste posude iz koje jede tvoja majka? Pa kaže, tako mi Allah, strahujem da moja ruka ne pretekne njen pogled prema nekom komadu koji želi uzeti, pa da joj time budem neposlušan. Pa je ostavljao i jeo nakon nje. Pogledajte, draga moja braćo, stepena dobročinstva prema svojoj majci. Kaže Abu Hurajra radijallahu ta'ala, da bi kada bi izlazio iz kuće, obratio se svojoj majci i rekao: "Esselamu alejki, neka je mir na tebe, o majčice moja. Allah ti se smilovao kao što se ti smilovala i bila milostiva prema meni kada sam mal bio." Pa bi isto ovo radio kada bi se vraćao kući. Pokuca na vrata, posela mi na najljepši način svoju majku. Ovo je, draga moja braćo, na što mi nismo odgojeni i nismo navikli. Dakle, da poljubimo svoje roditelje kada dođemo. Komunizam je učinio da budemo osorni i grubi. Odnosno, podučio nas je da roditelji nisu bitni. Dakle, da čovjek kada napuni 18 godina, da je obaveza da se osamostali, da živi sam,
Roditelji nisu bili tu, nisu bili prisutni kada bi se, kada smo bili mali. Kada bi dolazili, bili bi zaokupljeni dunjalukom, ne bi mnogo pažnje obraćali nama. Što naravno liči ponašanju beduina. Dakle, oni pustinjaka, seljaka, u našem žargonu. Kao što je došlo u hadisu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je Vahd, radijallahu teran, došao po svog sina, koji je bio u zatočeništvu kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa kaže Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, idi s njim i vidi da li je to njegov otac. Pa je ovaj mali dječak posvjedočio da je to njegov otac. Pa ga je pustio Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Kada se vratio i Bilal, radijallahu ta'ala, koji je svjedočio tome, kaže, o Allahu poslaniče, kaže, nisam osjetio da je jedan drugom nedostajao. Iako je dugo vremena bio u zarobljeništu. Samo u zarobljeništu. Nije se znalo šta će biti s njim. Da li su ga ubili, da li su ga mučili ili tome slično. Kaže, nisam vidio to. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, to je od prirode beduina. Naravno, što nije pozitivno. Kao što je došlo u hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da mu je došao čovjek i kaže da nikada dijete nije poljubio. Pa se mi moramo odgajati suprotno ovim stvarima. I zato, draga moja braćo, ovi koji imate svoje roditelje, tako me Allaha ne znate šta imate. Dobročinstvo prema njima vam je bolje od noćnog namaza. Kao što kaže Muhammed ibn Munkadir, radijallahu ta'ala, rahimahullah, kaže, moj brat bi klanjao noćni namaz, a ja bi, kaže, masirao stopala svoje majke. I kaže, tako mi Allaha, ja se s njim nikada ne bi zamijenio. Otiđi, poljubi svoju majku. Poljubi svog oca. Jer tako mi Allaha, žal ćeš kada presele, zašto to nisi radio. Budi dobročinitelj. Biće dobročinitelj tvoja djeca. To ćeš vidjeti i vidjeti na svom biznisu, na svom ponašanju, na svom ahlaku. Život će ti krenuti nabolje. Uzvišeni Allah te bareke ve ta'ala će ti produžiti tvoj život, kao što je došlo u hadisima. Da će ti izlazi svake nevolje. Kada doviš, odazvat će ti se. Tvoja majka, prema kojoj si dobročinitelj, će doviti za tebe. A uzvišeni Allah te bareke ve ta'ala neće ostaviti dovu majke. Kao što nije ostavio dovu one majke koja je dovila za svog sina da vidi, ne preseli dok ne vidi lice prostitutke. Molim uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala da budemo dobročinitelji, da se okitimo lijepim moralnim ahlakom sa kojim je uzvišeni Allah te bareke ve ta'ala zadovoljan. Molim ga subhanahu ve ta'ala da nas okupi u džennetu kao što nas je okupio ovdje. Wa ahiru da'wana, en elhamdulillahi rabbil alemin.